U Novom Sadu danas pretežno oblačno sa povremenom kišom i grmljavinom. Jutarnja temperatura iznosila je 17 stepeni, maksimalna dnevna do 24. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1008 milibara. Slične vremenske prilike očekuju nas i sutra. Biće oblačno sa popodnevnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura iznosit će 17 stepeni, tokom dana do 27. Umeren severac duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1008 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo preporučuju povrtarima da iskoriste vreme bez padavina za naknadnu setvu u optimalnim rokovima. Vremenski uslovi pogoduju pojavi bolesti i štetočina, pa je neophodno preduzeti odgovarajuće mere zaštite. Obzirom na relativno visoke temperature i na idealnu vlažnost vazduha, odnosno stalne padavine, postojali su izuzetni uslovi za pojavu pre svega ksantomonasa, dakle bakterioza, i pogotovo je to izraženo kod paprika, zbog čega je neophodna preventivna zaštita bilo kojim bakarnim preparatima. U narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo oblačno vreme sa povremenom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ovakve vremenske prilike, kako meteorolozi najavljuju, zadržat će se sve do kraja ovog perioda. Najniža dnevna temperatura biće izmerena utorak i sredu, 27 stepeni, a najviša u subotu 30. Biometeorološka situacija negativno će uticati na sve hronične bolesnike. Poseban oprez savetuje se srčanim bolesnicima i astmatičarima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, reumatski bolovi i nervoza.